Ovogodišnja 14. po redu ekološka manifestacija Novosadska jesen posvećena je botanici i digitalizaciji prirodne baštine, a održat će se na Spensu od 24. do 28. oktobra. Povod je obeležavanje 220 godina herbara Andreasa Volnoga, najstarije muzejske kolekcije na području današnje Srbije koja je smeštena u Karlovačkoj gimnaziji. U toku je proces digitalizacije Volnijevog herbara iz 18. veka, koji sadrži brojne herbalizovane biljke iz okoline Novog Sada, među kojima su i endemične vrste koje se danas više ne mogu naći u okolini. Sajam automobila u Novom Sadu održat će se od srede 25. do nedelje 29. oktobra. Posetioce očekuju novi modeli putničkih vozila, teretni program, oprema, rezervni delovi, prateći sadržaj i popusti sajamske akcije. Istovremeno sa sajmom automobila bit će održan i prvi međunarodni sajam saobraćaja koji je prvashodno posvećen stručnoj publici i bit će organizovan u Kongresnom centru. Posetioci će imati prilike da vide oko 20 premijera. Radno vreme sajma je od 10 do 19 časova. Jubilarni 15. međunarodni festival kratkometražnog filma Filmski front održat će se od 26. do 28. oktobra u bioskopskoj sali Kulturnog centra Novog Sada i to pod parolom No Signal. Ove godine na konkurs za kratkometražne filmove pristiglo je preko 1000 filmova iz čitavog sveta. U selekciji Srbija region pod nazivom Switch the Channel naći će se 20 kratkometražnih ostvarenja, pretežno igranog pa zatim animiranog, dokumentarnog i eksperimentalnog karaktera. U međunarodnoj selekciji pod nazivom Fix Your Antenna našlo se također 20 filmskih ostvarenja iz 16 različitih krajeva sveta. Pobednika međunarodne selekcije bira publika ocenjivanjem svakog filma na skali od 1 do 5, a posljednji dan festivala biće upriličeno proglašenje i podjela plaketa pobednicima. Obrazovana Srbija, uspešna Srbija, slogan je sajma obrazovanja i nastavnih sredstava. Pored promovisanja učenja kao doživotnog procesa i ukazivanja na značaj školovanja i usavršavanja, izlagački program obuhvata sve što je potrebno za opremanje i rad vaspitno-obrazovnih ustanova, od predškolskih do institucija visokog obrazovanja. Izlagačka ponuda je veoma raznolika i sveobuhvatna, od školskog nameštaja i nastavnih sredstava do školskih pribora i potrošnog materijala. Namenjen je obrazovno-vaspitnim ustanovama, predstavnicima ministarstva i lokalnih samouprava koje se bave obrazovanjem, vlasnicima knjižara, učenicima, studentima, ali i širokoj publici. Sajam obrazovanja održat će se od 25. do 29. oktobra u Beogradu. Sajam informisanja, komunikacija i marketinga uz prezentaciju medija omogućuje njihov neposredni susret sa brojnom publikom, jer je ova manifestacija praktično deo tradicionalnog međunarodnog Beogradskog sajma knjiga. To naravno nije slučajno jer publika ovih sajmova se preklapa jer su oba važna za kulturu i umetnost, ali i opštu informisanost i svakodnevni život. Media Market predstavlja i drugačije okvire za komunikaciju sa partnerima, oglašivačima, marketinškim i PR agencijama, štamparima, distributerima. Omogućuje direktan sudar sa konkurencijom, dijalog sa predstavnicima države kao i B2B kontakt između pisanih i elektronskih medija. Treći Media Market održat će se od 25. do 29. oktobra u Beogradu.